U spomen kompleksu Sremski front u Adaševcima održana je državna ceremonija polaganja venaca i odavanja počasti povodom obeležavanja 79. godišnjice od proboja Sremskog fronta. Ceremoniju je predvodio državni sekretar Zoran Antić. Drugi svetski rat bio je najveći vojni sukob u istoriji čovečanstva. Pored ogromnih ljudskih žrtava ostaće zapamćeni kao prvi i za sada jedini rat u kome je upotrebljeno nuklearno oružje, a užasi rata bit će ovekovečeni u dve reči – holokaust i genocid. Punih 175 dana od 21. oktobra 1944. do 12. aprila 1945. godine vođena je bitka u kojoj je sa obe strane učestvovalo oko 250.000 vojnika. Uz jedinice Jugoslovenske armije učestvovale su i trupe Crvene armije i Bugarske narodne armije, kao i brigada Italija. Ja sam bio predsednik odreda Lazara Bibić i Šida, koji je i taj učestvovao u svim tim akcijama proboja Sremskog fronta. I kaže se da nije bilo odreda Lazara Bibića, nikad ni ovaj spomenik ne bi bio napravljen. A ti ljudi su ipak dali živote za našu slobodu, za našu državu. A da, ja bi to da dignem na viši nivo, pa ako bude moglo. Ima omladine, nadam se, koja će nastaviti to. I trudimo se da oformimo ponovo mladi izviđače, da to pokrenemo i da se obeležavaju sve te manifestacije. Povodom 79. godišnjice vence su između ostalog položili predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, pokrajine, Vojvodine, Sremskog okruga, diplomatskog kora, kao i delegacije građana i udruženja boraca. Herojska dela i junačka borba Sremaca, koji nikad nisu posustali od julskih dana 41. pa sve do 12. aprila 45. godine, i onda kada je bilo najteže, kada su na goloruki narod Srema nasretale kaznene ekspedicije okupatora i njihovih slugu, iza koji su ostajali stravični zločini, za večno su podsjećanje i pamćenje. Proboj Sremskog fronta označio je i kraj Drugog svetskog rata na teritoriji Srbije.